Moram iskoristiti priliku u studiju, tako se desilo danas. Da li možemo da prokomentarišemo slučaj kod u Čukarici? Koliko su vaše kolege, inače, svjedoci smo da je tokom prošle godine bilo dosta napada na vaše kolege. Koliko su kolege ugrožene? Nažalost, kolege su izuzetno ugrožene. Izuzetno su ugrožene kolege, veliki je broj napada nasrtana na službena lica prilikom obavljanja službenih poslova i zadataka, počev od fizičkih napada do upotrebe vatrenog oružja prema policijskim službenicima, pa nažalost i do ovakvih situacija koje su nedopustive. I ja se nadam da će oštrijom kaznenom politikom svi ovakvi slučajevi biti predupređeni, jer zaista previše ovakvih situacija i sve je gora situacija. Ja sam rekla na početku u najavi da je 50.000 kazni stiglo na kućne adrese nesavesnim vozačima. Možemo li da prokomentarišemo? Je to puno? Šta vi kažete? 50.000 prekršaja je registrovano pomoću kamera za automatsku detekciju prekršaja. Saobraćajni policajci u Beogradu su napisali još oko 150.000 kazni i napisano je oko 20.000 prekršajnih prijava za učesnike u saobraćajnim nezgodama. Znači, ta cifra je mnogo veća od tih 50.000. Međutim, ovaj novi vid sankcionisanja, odnosno automatske detekcije prekršaja, izazvao veliku pažnju javnosti i svakako da je to veliki broj. Međutim, ono što nam daje za pravo da se nadamo da smo na pravi način se suprotstavili određenim problemima u funkcionisanju saobraćaja u Beogradu, da je prvih dana početka primjene ovakvog načina sankcionisanja prekršaja bilo oko 1000 prekršilaca dnevno. Ovih dana taj broj je spao na 50 do 60. Znači, broj učesnika koji vrše prekršaje se drastično smanjio i to je bila naša osnovna zamisao. Ne ove kamere da registruju veliki broj prekršaja, nego da spreče da se prekršaji uopšte i vrše. Od tih 50.000 kazni, najviše kazni je bilo za korišćenje žute trake, je li tako? Oko 45.000 prekršaja je neovlašćeno korišćenje saobraćajne trake namijenjene za korišćenje vozilima javnog gradskog prevoza i taksi vozilima. Ostalih oko 5.000 prekršaja su prolazak na crveno svetlo semafora i prekoračenje dozvoljene brzine kretanja. Da li su vozači ozbiljno shvatili ova sva upozorenja? Jer ovih 50.000 kazni ne idu u prilog tome. Shvatili su i takako ozbiljno. Prvih dana smo imali po 1000 prekršaja, sada opet napominjem imamo 50 do 60, znači taj broj za 20 puta je manji broj tih prekršaja i to je ono što je najbitnije u celoj ovoj priči. Znači bitno je da je sve manji broj prekršaja, to je bila naša želja, znači ne da kaznimo što više ljudi, nego da što više ljudi se prilagodi Zakonu o bezbednosti saobraćaja, da poštuje saobraćajne propise kako bismo imali što manje problema, kako u protočnosti saobraćaja, a glavni naš cilj je da imamo što manje saobraćajnih nezgoda i što manje stradalih lica u saobraćaju. Dobro, od tih 50.000 kazni koje su stigle na kućne adrese, bilo je otprilike i 170.000 kazni koje su pisane na licu mesta. Tako je, oko 170.000 su napisane na licu mesta u klasičnim vidovima kontrole saobraćaja. Ono što je zabrinjavajuće da je jedan ogroman broj učesnika u saobraćaju zatečen da upravlja vozilom pod dejstvom alkohola. Preko 15.000 učesnika u saobraćaju upravljalo vozilom pod dejstvom alkohola i to je ono što je zabrinjavajuće. Naime, to su najteži saobraćajni prekršaji. Upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola, prekoračenje dozvoljene brzine kretanja i nepropisno vršenje radnji u saobraćaju su uzročnici najvećeg broja saobraćajnih nezgoda koji izazivaju najteže posljedice i naravno pešaci. Kao najrizičnija kategorija učesnika u saobraćaju, greške koje naprave pešaci su vrlo često sa tragičnim ishodom, pa je tako u toku 2011. 51 pešak poginuo na ulicama Beograda, ali svakako nisu sve to bile greške pešaka. Imamo veliki broj učesnika u saobraćaju koji upravljaju motornim vozilima ili drugim vrstama vozila, koje ne poštuju pravila koja ih obavezuju da pešacima omoguće nesmetan prelaz na pešačkom prelazu. Tako da smo mi od početka novembra isproveli sa gradom Beogradom zajedničku akciju Pešački je zakon. Intenzivno radimo na sankcionisanju svih učesnika u saobraćaju koji ne poštuju obaveze prema pešacima. Napisano je preko 10.000 prijava učesnicima koji nisu poštovali obaveze prema pešacima, tako da imamo sada jedan pozitivan trend smanjenog stradanja pešaka. Rekao sam, 2011. godinu smo završili sa 51 stradalim pešakom na beogradskim ulicama. Za vašu informaciju, pre 5 godina to je bilo preko 75 stradalih pešaka, pre 10 godina je bilo preko 100 poginulih pešaka na ulicama Beograda. Tako da ima nekog pomaka i ima nekog uspeha. Kako iskoreniti ove loše navike kod vozača? Samo radom. Ništa se ne može uraditi preko noći.
Saobraćajna policija je samo jedan od subjekata koji se bavi pitanjima bezbednosti saobraćaja. Edukacija je na prvom mjestu. Znači moramo primeniti ono što je dalo rezultate u zemljama razvijenog zapada. U zemljama koje su ozbiljno se bavile pitanjima bezbednosti saobraćaja, znači jedan rad na duge staze u kome neće biti rezultata preko noći, ali svakako edukacijom doći do promjene svesti učesnika u saobraćaju i samo jednim upornim svakodnevnim radom možemo da očekujemo da stanje bude još i bolje. Ja opet napominjem, mi smo pre 15 godina imali svakog dana ginuo po neko u Beogradu. Znači 345 učesnika u saobraćaju je poginulo pre 15 ili 20 godina. Sada smo došli do neke cifre od 120 do 130. Opet je to jedan izuzetno. Svaki izgubljeni život u saobraćaju je prevelika cena za neku grešku. Ali svakako uporan rad, edukacija, promjena svesti i sigurno da ima mnogo mjesta za napredak i za poboljšanje bezbednosti, odnosno poboljšanje stanja u bezbednosti. A da li ovakvi strogi propisi stvaraju bezbednost na ulicama grada? Pa, nečija je ocena da je to izuzetno strog zakon. Ja smatram da taj zakon nije prestrog. Postoje neke stvari koje su novina u ovom zakonu, neki novi instituti su uvedeni, ali sigurno da novčana kazna koja je propisana nije prevelika. Ako je, na primjer, za nepropuštanje pešaka na pešačkom prelazu propisana minimalna kazna od 6.000 dinara, ja se ne bih složio da je to stroga kazna. Poenta cele priče nije u kažnjavanju. Znači, represija je samo jedan od načina uticanja na bezbednost saobraćaja. Suština se svodi na promjenu svesti. Znači, moramo svi da budemo oprezni u saobraćaju, moramo da vodimo računa o drugima, moramo da vodimo računa o sebi, a kazne su samo to neko korektivno sredstvo koje će ove koji ponekad zaborave da poštuju propise opomenuti i biti im neki podsticaj da takve greške više ne prave. Kažite mi, da li vozači mogu negdje da vide spisak kamera koje su postavljene u Beogradu? Naravno, mi smo i pre 1. juna 2011. godine, pre početka rada ovog sistema za automatsku detekciju, objavili spisak kamera u svim sredstvima informisanja. Na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova je spisak kamera. Ja mogu da kažem da su to 4 pozicije za žutu traku, Branko most 1 i 2, Bulevar Despota Stefana, Bulevar Vojvode Mišića. Na 5 pozicija su kamere koje registruju prolazak na crveno svetlo semafora i na 5 pozicija su kamere koje registruju prekoračenje dozvoljene brzine kretanja. Znači, već dugo su ti podaci objavljeni i pre početka rada ovog sistema to je bilo objavljeno u sredstvima informisanja, ali svakako da naši sugrađani i svi oni koji dolaze u Beograd u svojstvu vozača mogu da pogledaju na sajtu Ministarstva spisak kamera gde se nalaze, a mi ćemo se truditi taj spisak da popunimo i da proširimo. Ja sam sada upravo da vas pitam to. Da li planirate da proširite sa ovih 14 možda na nekih 20-25 kamera? Naravno. Prvo što ćemo uraditi u saradnji sa gradom Beogradom, to je postavljanje prvih kamera u zonama škola. Znači u zonama osnovnih škola. To su posebno štićene po zakonu, posebno štićene zone koje predstavljaju saobraćajnice, odnosno delove ulica u neposrednoj blizini osnovnih škola, u kojima je brzina dozvoljenog kretanja ograničena na 30 km na čas, od 7 do 20 časova, odnosno zavisno od vremena trajanja nastave u tim školama, tako da će to biti naš prvi naredni projekat koji ćemo realizovati. On je u tehničkoj pripremi, a cilj nam je da zonu škola zaista dovedemo u stanje da ne bude stradalih, nego da ne bude ni ugrožavanja. Da bude potpuno bezbedno. Baš tako.